Orijentiring podrazumijeva traženje zadatih tačaka po terenu uz pomoć specijalne karte i kompasa. Takmičari su svoje vještine oprobali u primorskom ambijentu na Svetom Stefanu i na brdovitim terenima Ivanovih korita. Sveti Stefan u četvrtak popodne je bila sprint distanca. Ta trka u kategoriji muškoj i ženskoj elitnoj se bodovala i za svetsku rang listu, dakle svi takmičari koji su došli na Sveti Stefan dobili su bodove za svetsku rang listu, to je nešto slično kao ATP turniri u tenisu. A nakon toga, znači, u petak je bila trka na dolovima i evo danas ovde na Ivanovim koritima. Pripreme za ovaj vid sporta nisu jednostavne. Posebno je teško, kažu organizatori, izraditi karte po kojima će se učesnici snalaziti u prostoru. U ruci takmičar drži samu kartu i on prati tu stazu čitajući tu kartu. Tako da su zahtjeve za tu kartu dosta, kako da kažem, ozbiljne. Ona se radi po standardima Međunarodnoj federaciji. Ništa drugo ne može da bude za tako veliko takmičenje, nego ono što treba. Orijentiring, kažu učesnici takmičenja, jeste sport, ali se dobar rezultat ne može postići samo fizičkom spremnošću. Bilo je veoma interesantno. Ovdje je prilično težak teren. Zbog mnogo kamenja teško je trčati i morate paziti da se ne povrijedite. Takmičenje se u Crnoj Gori održava treći put za redom i organizatori su izuzetno zadovoljni odzivom učesnika. Posjećeno je pristojno, iako smo očekivali malo veću moguće. Malo veću posjećenost, ali ipak je bio broj, odziv je bio zadovoljavajući i već 3 godine evo guramo tu priču koja je u suštini najviše u svrsi turizma. Organizatori ovogodišnjeg takmičenja su Planinarski klub Kapetan Angel, Nacionalni parkovi Crne Gore, Turistička organizacija Cetinja i Prijestolnica Cetinje, a pomogli su i brojni sponzori.